Rukometaši Vojvodine u subotu 22. aprila igraju istorijski meč protiv švedskog Alingsosa u revanš utakmici polufinala EHF Kupa. U prvom meču u Švedskoj Novosađani su poraženi sa tesnih 25-24, što znači da bi eventualna pobjeda od najmanje dva gola razlike Vojvodinu uvela u istorijsko finale evropskog takmičenja. Podsjetimo, Vojvodina je do polufinala eliminisala slovenačko Gorenje, norveški Arendal, austrijski Krems i italijanski Brixten. Revanš protiv Šveđana biće u subotu odigran u sportskom centru Slana Bara od 20 časova. Ulaz za predstojeću utakmicu biće moguć isključivo uz besplatnu ulaznicu koja će biti deljena u vidu rezervacije putem maila ili društvenih mreža u inbox Facebook ili Instagram profila Rukometnog kluba Vojvodina. Broj karata je ograničen i jedno lice najviše može da rezerviše tri karte.